Za harmoniku se osmogodišnji Miodrag opredijelio zbog velike ljubavi prema ovom instrumentu. Od ranog djetinjstva pokazivao je sklonost ka muzici i sam je odabrao da to bude upravo harmonika. Kad si počeo da sviraš harmoniku? S koliko godina? Pa sad sa 6 godina. I zašto ti se baš harmonika svidjela od svih instrumenata? Malo mi pričaj o tome. Zato što kada sam počeo da sviram harmoniku, osjetio sam da mi se to dopalo i tako sam počeo da sviram. Miodrag je jedan od učenika pripremnog razreda osnovne muzičke škole Kornelije Stanković u Bijeljini. Njegov talenat i ljubav prema ovom instrumentu podstiče profesor Slaviša Perić u muzičkoj školi Kornelije Stanković. Profesor Perić mu već 2 godine strpljivo prenosi svoje bogato znanje i umijeće. U budućnosti planiramo da se pojavljujemo na mnogim međunarodnim takmičenjima, rekao nam je Perić, naglasivši da za svoj uzrast Miodrag ima izuzetan talenat, te da je naše područje uvijek bilo riznica talenata i da je potrebno da im se pruži kvalitetna edukacija i postave ispravni temelji od samog početka kada je riječ o muzičkom obrazovanju i onda već u ranom uzrastu djeca mogu da postignu značajne rezultate. Prema svakom učeniku je potreban individualan pristup. Ako dijete posjeduje talenat, potrebno je još i svakodnevno vježbanje, odricanje, podrška roditelja i kvalitetna škola. Onda rezultati ne mogu izostati, poručuje profesor Perić. Miodrag voli da svira pred ukućanima, pred rodbinom, a na sceni se osjeća kao kod kuće, što nam je pokazao kada smo ga doveli u naš studio. Koliko svaki dan posvetiš vremena vježbanju i harmonici? Pa, 1 sat. Voliš da sviraš? Da. Je li ima još neki instrument da bi volio uz harmoniku da sviraš? Ne. Prvo sam naučila da sviram petrušku. I onda i sve tako sam učio do kola. Danas volim najviše da sviram narodne i klasiku. Aha. Šta od narodnih klasike? Pa, na primjer, kolo, Đurđevku i tako. Ovaj osmogodišnjak je već počeo da osvaja nagrade u takozvanoj baby kategoriji. Za 2 godine 3 prva mjesta na značajnim takmičenjima. Prvu nagradu osvojio je u martu prošle godine u Doboju na 3. školskom takmičenju gdje je bio prvoplasirani, a potom je bio najbolji i na Međunarodnom festivalu Dani harmonike održanom u julu prošle godine u Gljeviku u online formatu zbog epidemiološke situacije. 3. prva nagrada osvojena je na međunarodnom takmičenju održanom 30. decembra u Gracu. Miodrag je bio najmlađi učesnik u svojoj kategoriji na svim takmičenjima, ali se ipak izborio sa konkurencijom.